pitanje, klanjam redovno 5 vakata namaza već 3 godine, ne nosim hidžab, da li su mi primljeni namazi? Nošenje hidžaba je stroga obaveza ženi vjernici. Nakon što postane punoljetna, prilikom izlaska iz kuće treba da nosi hidžab. Namaz je druga obaveza nevezana za hidžab. Tako da su to dva odvojena ibadeta. Žena koja klanja, a ne nosi hidžab, njen namaz svakako u namazu mora nositi hidžab i nadam se da ova naša sestra to i radi u namazu, znači će biti pokrivena i njen namaz je ako Bog da ispravan, sad ostaje ako Bog da se popravi, da se pokaje i da odluči da nosi mahramu. Tako da ovo nije nikako poigravanje sa grijesima. Nenošenje mahrame je veliki grijeh. Nenošenje hidžaba je veliki grijeh. Ali taj veliki grijeh nema nikakve veze sa namazom. Ako žena propisano uzme abdest, propisano se pokrije i propisano klanja, njen inšallah namaz je validan, ispravan i primljen kod uzvišnog Allaha subhanahu wa ta'ala. Tako da to su dva odvojena pitanja. Hidžab je strogo naređen, žena koja izlazi iz kuće i ne nosi hidžab je griješna zbog toga, ali to nema nikakve veze sa njenim namazima. S tim što Allah dželešanu kaže u Kur'anu inna salate tenhanil fahša, doista namaz odvraća od grijeha, odvraća od onoga što je razrad i loše, tako da osoba koja ispravno razumije namaz, ispravno razumije ono što uči u namazu, treba da taj namaz na nju ostavi traga, pogotovo kad su u pitanju krucijalna, krupna pitanja kao što je hidžab.